Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek ove vekova. Amin. Sveti Bože, sti krepki, sti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sti krepki, sti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sti krepki, sti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospod, oprosti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, posti, isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekove vekova. Amin. Oče naš, svi zajedno. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Bog je Gospod, javi se nama, blagosloven je koji dolazi u ime Gospodnje. Bog Gospod, javi se nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Vladičice, pomozi nam, sažali se na nas. Pohitaj, propadamo mnoštvo sagrešenja. Ne otpusti sluge Tvoje prazne, jer Tebe imamo kao jedinu nadu. Koga premudrost pravostojmo, čujmo sveto evanđelje mira svima, pazimo, čita se sveto evanđelje od Jovana. Slava Tebi, Gospode, slava Tebi, pazimo, ozdravljaše, ma od kakve bolesti da bolovaše. Slava Tebi, Gospode, slava Tebi, miru Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, uvek i u vekove vekova. Amin. I nedostojni nećemo nikada odćutati, Bogorodice, kazujući čudesa Tvoja, jer kada Ti ne bi prestojala moleći, ko bi nas izbavio od toliki beda, ko bi nas sačuvao do sada slobodne, nećemo odstupiti od Tebe, Vladičice, jer Ti sluge Tvoje uvek spasavaš od svih opasnosti. Gospode, pomiluj da dođe na vodu ovo očistračko dejstvo na suštastvene Trojice. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj da ova voda bude na iscelenje duše i tela i da progna svaku protivničku silu. Pomolimo, Gospode, pomiluj za sve koji traže od Boga pomoć i zaštitu. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj da nas Gospod Bog naš učini sinovima, nasljednicima carstva svoga, pijenjem ove vode i kropljem njom. Molimo, Gospode, pomiluj. Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek ove vekova. Amin. Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek ove vekova. Amin. Svima koji se pred ovim znamenjem Tebi klanjaju, molbe prinose, budi milostivi, ustište da reži davala se ga služi spasenju. Kao što si krstom oslobodio svetu sve za greh, tako i sluge Tvoje koje ovo krstno znamenje sa verom napraviše. Iz ljubavi kropljenjem vodove osvećene u ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amin. Sveće se ovaj krst blagodaću presvetoga Duha, kropljenjem vodove osvećene u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Tome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što i na nebu.
Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, u vekove vekova. Amin. Njenu blažnu snoću, večni pokoj. Podaj Gospode usno svoju Tvoju miloju, čini mu dosto blažen i večan spomen. Vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat. Sreda je 12. ideš mjesto. A iduće godine petak 12. Što je super. Naš pilot sve zabeležio lepo na internetu. Evo i ova treća sestra. Ja sam daleko od njih, samo Lepo, namesti šta si se okačila da je rana. Marina, okreni se Marina. Marina, sram te. Svi na tebe čekaju. Kadionici, samo da. Blagosloven Bog naš, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ko zna da peva? Ajde Nikola. Sveti Bože, sti krepki, sti besmeni, pomiluj nas, Sveti Bože, sti krepki, sti besmeni, pomiluj nas, Sveti Bože, sti krepki, sti besmeni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša, sveti posti, isceli nemoći naši, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš, Oče naš koji si na nebesima, da si sveti ime Tvoje, da dođe carstvo. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Aliluja, aliluja, aliluja. Aleluja, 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 aleluja. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo sveti Božih crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Za nezaboravnog slugu Božijeg, miloja za njegovu pokućnu, blažnu, uspenu, Gospodu se pomolimo.
Za one što plaču i pate i čekaju Hristovu utehu, Gospodu se pomolimo. Da se oslobodi od svake patnje, tuge i uzdisaja i da se nastani gde sija svetlost lica Božija, Gospodu se pomolimo. Da Gospod Bog naš nastani dušu njegovu u mestu svetlome, u mestu cvetnome, u mestu odmora, gde si pravedni blaženstvu, Gospodu se pomolimo. Da ga stavi pod okrilje Avrama, Isaka i Jakova, Gospodu se pomolimo. Hristu Bogu predajmo. Jer si ti Gospode, dušu sluge Tvoga, jer u Tebe nadu položim, Tvorca i Sazdrat. Aleluja, aleluja, blažen koji si zabrao i primio, Gospode. Aleluja, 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 uspomene njihova i zaraštaj u naraštaj. Aleluja, aleluja, njem pronašao put. Pozovi me, Spasitelju, i spasi me. Blagosloven jesi, Gospode, nauči me zapovestima Tvojim. Svetitelji koji ste, blagosloven jesi, Gospode, nauči me zapovestima Tvojim. Svi vi koji ste išli uskim tužnim putem u životu krst, iako nosim rane grehova, smiluj se, Gospodaru, na svoje stvorenje i očisti svojim milosrđem. Daj mi željenu otadžbinu, čineći me opet žiteljem raja. Da ishranimo telo, naravno telo nosi dušu, potrebna je hrana. Ta hrana treba da se blagoslovi, a mi ćemo sad blagosloviti hranu. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi jelo i piće slugama Tvojim, sveti blagosloven svakda, sada i u vekove vekova. Amin. Ova hrana koja je ovdje prineta, koja će doneti za trpezu, nek bude za pokoj duše Miloja, Bog da mu dušu prosti, rajska nasa nastani, svima vama život, mir, zdravlje, napred, spasenje. Amin. Sedite, sad možete na. Loka, neko ti tako uhvati sa strane. Uhvati sa strane, isprsti. Idi, nosi život moj. Ajde, sad čekaj da vidimo da treba još. Hvala ti, gospodine oče, na svemu. Bilo je mene mnogo lepo sa tobom, dođi nam opet. Ali ne ovom prilikom, ne za mrtve, nego za žive. Jeste, da venčavamo i krštavamo. Tako je. Da se veselimo. Vidimo se onda tim povodom uskoro. Daj Bože. Sve najbolje. U crkvu na molitvu. Srećno i srećan rad. Zdravo, mir, zdravo. Prijatno.